Prvi prijatelj je ono s ponovno petkom 9, nas je petak, 29. januar 2016. godine. Tema, šta su sijali, to danas žanju. Proteklih 7 dana desilo se mnoštvo veoma značajnih događaja po društvo Bosne i Hercegovine. Jedan od značajnijih događaja koji ima posljedice po stanju u društvu je hapšenje Fahrudina Radončića, predsjednika, odnosno lidera SBB-a. Oko ovog hapšenja je mnoštvo nedoumica. Od jedne krajnosti da je tužilaštvo, da li je zapravo tužilaštvo imalo zakonsko uporište u mjerama koje provode, do toga zašto to nije odmah uradilo kada se desio slučaj Davud Vašić. Jer ako su tačni medijski napisi o telefonskoj komunikaciji između Fahrudina i Davud Vašića, onda se jasno vidi ko je nalogodavac, te kakve veze ima imenovanje ambasadora Bosne i Hercegovine u Sloveniji i kakvu mi to uopće kadrovsku politiku vodimo u diplomatiji, kao i kakvu štetu će Bosna i Hercegovina imati od ovog diplomatskog skandala i ko je zapravo za to sve odgovoran. I obični bosanski čovjek postavlja sam sebi pitanje, pa šta to zapravo se radi u komunikaciji između naših lidera političkih stranaka. Ono što ostaje, to je šteta po bosansko-hercegovačko društvo, je ogromna i nepopravljiva. Što bi rekli, pravda ne stanuje ovdje. A to je odsustvo jednog od osnovnih stubova demokratskog društva kojemu težimo. Ovaj slučaj je zapravo pokazao sve slabosti kako pravosudnog sistema u Bosni i Hercegovini, tako i društva u cjelini. Od spektakularnih hapšenja i privođenja do objavljivanja ključnih dokaza u medijima, kako se to smije dešavati i ko će zapravo snositi odgovornost za takvo što. Druga veoma važna stvar koja se desila, to je odluka Visokog sudskog tužilačkog vijeća kojom se zabranjuje nošenje vjerskih obilježja u prostorijama suda i tužilaštva Bosne i Hercegovine. Ako to prevedemo na obični rječnik običnog čovjeka, svi su shvatili suštinu, a to je da žena sa maramom ne može biti ne samo sudija, već ni zaposlenik suda i tužilaštva Bosne i Hercegovine, ne može biti svjedok u procesu, ne može biti ni stranka u postupku sa maramom. Nema mogućnosti da uđe u prostorije pravosuđa sa vjerskim obilježjem. Šta recimo ako časna sestra bude svjedok ili strana u postupku na sudu Bosne i Hercegovine? Ili vjerski službenik Franjevac koji non-stop nosi uniformu ili odoru, kako oni to zovu. Ili pak pravoslavac koji ima obavezu da nosi uniformu. Vjerovatno će se te stvari progledati kroz prste. Znate, radi se o vjerskim službenicima. Ali suština je da se ne dozvoli Bošnjakini sa maramom, i postavlja se opravdano pitanje, da li je to diskriminacija bošnjačke žene u odnosu na ostale? Zašto se to zalaže naše Visoko sudsko i tužilačko vijeće? Postavlja se pitanje šta Bošnjaci u ovoj instituciji uopće rade? Da li ih je možda stid njihovog porijekla ili pripadnosti? Ili predsjedavajući Tegeltija i ostali liječe svoje nacionalističke komplekse? I da li mi želimo zapravo zdravo društvo uopće ili nacionalno opterećene odnose? Ili pravda i pravo su privilegija samo nekih u Bosni i Hercegovini koji, koristeći islamofobični ambijent Zapada, ponašaju se u skladu s tim, te se postavlja pitanje na temelju čega se donosi ovakva diskriminirajuća odluka Visokog sudskog tužilačkog vijeća? Odgovore na ovakva pitanja sigurno je da očekujemo od naših vrlih pravnih stručnjaka koji umjesto što ljube skute liderima trebaju da vode brigu o položaju običnog bosanskog čovjeka, a ne o željama lidera. Da vode računa da li je i jedan jedini čovjek u Bosni i Hercegovini pod diskriminacijom, da li je diskriminiran, a da ne govorimo čitav jedan narod ili
dio naroda. Šta se to zapravo događa s nama? Kada nam hapse i privode branitelje zemlje, mi šutimo i blago reagujemo. Kada nam nepravedno uzimaju novac s odlukom ministra financija federacije, mi šutimo. Kada nam zabranjuju slobodu govora, mi šutimo. Kada nas ponižavaju i odlukama diskriminiraju, mi i dalje šutimo. Kada nam uzimaju djecu neki virtualni hoštapleri, mi šutimo i žalimo se nekome kome ni mi ne znamo, kao neko drugi će riješiti naše probleme. Neće. Dignimo svoj glas. Oduprimo se i nepravdi, oduprimo se i svim porivima koje opterećuju naše bosansko-hercegovačko društvo. Oduprimo se i svima onima koji žele da na bilo koji način potkopaju Bosnu i Hercegovinu. Oduprimo se nepravdi, oduprimo se lažima i podmetanjima i ne šutimo više. Tebi govorim, bosanski čovječe, nemoj šutjeti, zato što šutnja nas sve više povlači na dno. Zato mijenjajmo svoje stanje, mijenjajući sebe i svoj odnos prema svijetu i vremenu u kome živimo i za koje smo odgovorni. Do sljedećeg petka želim vam svako dobro. Thank you.